Danas na ulicama ovog švedskog grada sve nekako bilo u žuto-plavim bojama, ali ne švedskim, nego onim našim bojama. Veliki broj navijača stigao je iz Norveške, iz Danske, iz Njemačke. Stigle su tu i grupe navijača čak i iz Bosne i Hercegovine i siguran sam i mogu to sa sigurnošću reći da se nastavlja ona euforija kada je u pitanju naš nogometni tim. Nismo uspjeli otići u Južnu Afriku, ali brzo stiže septembar mjesec, brzo stižu